Gomilanjem trupa, naoružanje i vojne tehnike na granici sa Belorusijom, Kijev priprema upad diverzanata na teritoriju te zemlje i terorističke napade, kao i zauzimanje dela beloruske teritorije, upozoravaju ruski eksperti. Takve provokacije mogu imati dalekosežne posljedice, ali Rusija i Belorusija, koje čine saveznu državu, spremne su za svaki razvoj događaja i odbijanje svake pretnje. Već danima beloruski vojni zvaničnici ukazuju na to da se pogoršava situacija na granici sa Ukrajinom. Belaži se kretanje trupa, periodični letovi dronova tipa Bajraktar u blizini državne granice. Belorusija je suočena sa provokacijama u akcijama bespilotnih letelica na taktičkom nivou koje narušavaju belorusku državnu granicu. Primetno je miniranje granice i izgradnja inženjerijskih barijera, kao i dovlačenje teške tehnike. Minsk to ocenjuje kao stalni porast tenzije i pokušaj da zemlja bude uvučena u konflikt. Kremlj je koncentrisanje ukrajinskih trupa na granici sa Belorusijom nazvao razlogom za zabrinutost. Za Kijev je Belorusija kao ruski saveznik kost u grlu, a ove provokacije mogu imati ozbiljne posljedice, upozorava ruski vojni ekspert Vasilij Dandikin. Bilo bi poželjno i to ne samo za Ukrajinu, već i za Poljsku, Ameriku i ceo NATO da se u Belorusiji desi Majdan, kakav se dogodi u Kijevu. Hteli su to da urade, ali u tome nisu uspjeli, pre svega zahvaljujući predsjedniku Belorusije, a i mi smo pomogli koliko smo mogli. Položaj koji Belorusija zauzima prema Evropi mi nazivamo Beloruski Balkon. Ta zemlja je naš saveznik i za nas je to savezna država sa svim posljedicama koje to nosi, uključujući i pitanje odbrane, kaže Dandikin. Eventualni napad na Belorusiju označio bi napad na saveznu državu Rusije i Belorusije, ističe ekspert. Ovdje je očigledno da je kijevski režim primoran da održava prilično veliku grupu vojske. Međutim, trenutno im na frontu ne ide dobro i nemaju dovoljno ljudi ani rezerve, uzimajući u obzir činjenicu da od beloruske granice do Kijeva ima 80 km, oni bi naravno željeli da destabilizuju situaciju u Belorusiji, da je izbace iz igre kao najvažnijeg saveznika Rusije. Prema njegovim rečima, osim ukrajinskih snaga za provokacije na granici sa Belorusijom, Kijev koristi i terorističke organizacije. Ruski dobrovoljački korpus, zabranjen u Rusiji, i ekstremistički puk Kalinovskog. Reč je o formacijama koje čine Belorusi i Rusi koji se bore na teritoriji Ukrajine protiv Rusije. Kakvi su im planovi? Sasvim je moguće da planiraju da pređu granicu i da određenu teritoriju Belorusije proglase nezavisnim regionom koji ide u Evropu. Ali u tom pogledu Belorusija je preduzela mere, podigla je specijalne snage na granici, prebacila je diviziju aktivne artiljerije Polonez dugog dometa. Također treba reći da se sada na teritoriji Belorusije po dogovoru sa Rusijom raspoređuje taktičko nuklearno oružje sa svim mogućim posljedicama koji iz toga proizilaze, ističe Dandikin. Pogranična vojska Belorusije je u punoj pripravnosti, doneta je odluka o jačanju granice, napominje Dandikin, dodajući da su raspoređeni i dodatni sistemi protivvazdušne odbrane, jer neprijatelj podiže bespilotne letelice kojima vrši izviđanje. Dandikin ističe da je situacija na granici Belorusije i Ukrajine napeta, ali on smatra da Kijev i njegovi zapadni mentori neće uspjeti da sprovedu svoje planove. Među ruskim ekspertima ima mišljenja i da su ove akcije Kijeva pokušaj da se isprovocira prebacivanje ruske vojske na granice sa Belorusijom, jer se Kijev nada da će na ovaj način Moskva povući ruske trupe sa onih delova fronta gde se sada razvija najopasnija situacija za oružane snage Ukrajine. Međutim, Dandikin ocenjuje da Rusija ima tačno onoliko ruskih trupa koliko je potrebno i na frontu i van njega. Slično važi i za Belorusiju. Eksperti očekuju da će Ukrajina i dalje maksimalno pokušavati da stvara tenzije za Belorusiju, vrbovaće ljude, potkopavaće iznutra, pokušavaće da sprovodi terorističke aktivnosti, vršiće izviđanje, organizovaće razne moguće i oružane provokacije, ali neće ostvariti svoje ciljeve jer, ističe Dandikin, Rusija i Belorusija imaju snage da odgovore i odbiju svaku pretnju. Međutim, načelnik generalštaba oružanih snaga i zamenik ministra odbrane Belorusije Pavel Muravejko upozorio je na još jednu opasnost. U blizini granice sa zemljama Evropske unije nalazi se 10 bataljonskih taktičkih grupa NATO-a sa ukupnim brojem od oko 20.000 ljudi. Prema njegovim rečima, 6 od ovih grupa poslale su Sjedinjene Države. Muravejko postavlja retoričko pitanje, koji je cilj raspoređivanja ovog kontingenta? Dandikin ocenjuje da je ovdje reč o provokacijama sa svih strana i na svaki mogući način.
Poljska ima veoma velike ambicije. U tom pravcu ta zemlja formira čitavu diviziju, a imaju i planove da povećaju svoju vojsku na 300.000 ljudi. Tu su i NATO snage. U suštini 20.000 ljudi nije mnogo, ako se ima u vidu da se u zoni specijalne operacije nalazi oko 700.000 ruskih vojnika i Ukrajinaca je otprilike isto toliko. Onda računajte, kaže Dandikin. On podsjeća i da Poljske i Baltičke zemlje planiraju da se ograde od Rusije i Belorusije novom gvozdenom zavesom i izgrade nesavladivu prepreku, takozvani istočni štit. Procenjuje se da će taj sistem utvrđenja i odbrambene linije od 700 km koštati 2,5 milijarde evra, dok je na ukrajinskoj strani, dodaje Dandikin, sve već minirano. To je pokušaj da se igraju sa živcima beloruskih vojnika i graničara, ali oni imaju jake živce, zaključuje Dandikin.